Ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije Aleksandar Vulin sastao se danas sa ambasadorom Republike Azerbejdžan Kamilom Hasijevim, sa kojim je razgovarao o nastavku saradnje u oblasti unutrašnjih poslova. Na sastanku je konstatovana dobra saradnja dve zemlje, čemu doprinose i lični odnosi predsjednika dve države, Aleksandra Vučića i Ilhama Alijeva. Ministar Vulin se zahvalio na poštovanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Republike Srbije, kao i na principijelnom stavu Republike Azerbejdžan po pitanju nepriznavanja lažne države Kosovo i sprečavanju prijema takozvanog Kosova u Interpol.